General major Nemačke vojske Christian Freuding, šef radne grupe za pomoć u Ukrajini u Ministarstvu odbrane Nemačke, izjavio je da oružane snage Rusije imaju prednost na svim delovima fronta u zoni specijalne vojne operacije u Ukrajini. Tokom gostovanja u podcastu Nemačke televizije NDR, Freuding je ocenio da ruska vojska ne samo da drži inicijativu, već i ostvaruje značajan teritorijalni napredak. Prema rečima Freudinga, situacija na frontu značajno se promenjala u korist Rusije, posebno od leta. On je istakao da ruske trupe sada brže osvajaju teritorije, pri čemu je naglasio napredak u oblasti Donbasa. Rusija u principu na svim delovima fronta ima inicijativu i napreduje u osvajanju teritorija mnogo brže nego što smo to videli pre leta, posebno u Donbasu, rekao je Freuding. General je naglasio da je trenutna situacija u Ukrajini izuzetno napeta i da je malo verovatno da će sukob uskoro biti okončan. On ukazuje da bi rat mogao trajati još dugo, budući da obe strane ne pokazuju spremnost na kompromis. Paralelno sa ovim izjavama u Nemačkoj su objavljeni podaci o stradalim nemačkim državljanima u Ukrajini. Poslanik nemačkog Bundestaga Andrej Hunko otkrio je da je od 2022. godine u Ukrajini poginulo 10 nemačkih građana. Ipak nije potvrđeno da su oni učestvovali u borbenim dejstvima, rekao je on. Izjava nemačkog generala ukazuje na rastuću zabrinutost Zapada u vezi sa daljim tokom sukoba. NATO i zapadne zemlje koje pružaju vojnu i finansijsku podršku Ukrajini suočavaju se sa izazovima u održavanju stalnih isporuka naoružanja i resursa.